Fudbalski klub Timočanin u novu takmičarsku sezonu ulazi značajno promenjen. Najveća promena je na mestu šefa stručnog štaba. Juče je na gradskom stadionu upriličeno zvanično predstavljanje Miluna Sakića, novog trenera Timočanina. Sakić je tokom dugogodišnje igračke karijere nastupao za mnoge klubove, najpoznatiji je kao prvotimac Kruševačkog Napretka. Sa klupe je predvodio nekoliko ekipa u približno istom rangu takmičenju u kome nastupa i Timočanin, a pre Knjaževca radio je u Prijepolju. Posle kraćeg upoznavanja sa igračima, juče je vodio i prvi trening na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Svestan je velikih očekivanja uprave i knjaževačke fudbalske javnosti, kaže da bi bilo neozbiljno polovinom jula davati velika obećanja, ali neka osnovna pravila i zacrtani ciljevi moraju se sprovoditi od prvog radnog dana. Čuo sam da je mlada ekipa, da je perspektivna, da ima igrača dobrih, da hoće da rade. E sad ćemo vidjeti šta je tu, da li je to dovoljno da se pokuša, ali ja bih drugačije to formulisao, ne bih tako želeo da kažem da idemo na prvo mesto, ja bih prvo hteo da snimim situaciju, da se dobro pripremimo, da napravim dobru igru i ako budemo dobro igrali, onda je sve moguće. Novi trener Timočanina kaže da se o svom angažmanu lako i brzo dogovorio sa upravom kluba. Rad u Knjaževcu predstavlja izazov i veliku priliku za dokazivanje i napredak u karijeri. Izvesno je da će i u igračkom sastavu biti velikih promjena, a za koliko će domete sve to biti dovoljno, pokazat će naredni šampionat Pomoravsko-timočke fudbalske zone.